Vi ste uz SBS na Srpskom. Jessica Fox je nekoliko puta u svojoj karijeri ispisivala istoriju, ali na olimpijadi u Parizu u slalomu kanua K1 njena vožnja je bila izuzetna i Francuzi bi rekli extraordinaire. Jessica je osvojila zlatnu medalju za Australiju i nakon trke je rekla da je ovo bio njen san za koji je naporno godinama radila. Tim Australije u artističkoj gimnastici nije uspeo da se kvalifikuje u finale, jer je takmičenje završio na 10. mestu. Bio im je potreban samo mali koeficijent u poenima, jer ih je od 8. mesta, koje vodi u finale, delilo samo 0,5 poena. Rumunija je bila 8. i obezbedila poslednje mesto koje vodi u finale. Emma McKeon je završila svoju reprezentativnu individualnu karijeru u Parizu sa 6. mestom u disciplini 100 metara lepte, i pred kamerama nije mogla da kontroliše suze kada je govorila o svojoj poslednjoj trci. Australijski teniser Alex de Minaur se povukao sa olimpijskog turnira u pojedinačnoj konkurenciji zbog povrede kuka. Šesti teniser sveta je doputovao u Francusku sa svojim olimpijskim timom i prvi meč je trebalo da odigra juče protiv Nemca Jana Lenarda Štrufa. Australija se trenutno nalazi na drugom mestu po broju osvojenih medalja na olimpijadi sa 4 zlatne medalje i 2 srebrne medalje. Japan je na prvom mestu sa 4 zlatne medalje, 2 srebrne i 1 bronzanom medalju. Sjedinjene Američke Države su na 3. mestu iako imaju najviše osvojenih medalja, ukupno 12, ali samo 3 zlatne, 6 srebrnih i 3 bronzane medalje. Neverovatna utakmica je odigrana u Nici između Australije i Zambije u ženskom fudbalu. Kakav triler! Australijske Matilde su uspele da se vrate nakon deficita od 5-2 i da na kraju pobede Zambiju sa 6-5. Danas će na teren da izađu australijske košarkašice protiv Nigerije. Australija će plivati u nekoliko disciplina, 400 metara mešovito, 200 metara slobodnim stilom, 100 metara lećnim stilom za muškarce i žene, 200 metara slobodnim stilom gde se očekuje medalja od Ariadne Titmus. Drugog dana olimpijskih igara u Parizu takmičilo se 7 srpskih predstavnika u individualnim sportovima. Dušan Lajović je eliminisan u prvom kolu teniskog turnira. Džudista Strahinja Bunčić poražen je u borbi za bronzanu medalju u kategoriji do 66 kg. Strelac Damir Mikec zauzeo je 7. mesto u finalu discipline 10 metara vazdušni pištolj. Veslači Nikolaj Pejmenov i Martin Mačković izborili su plasman u polufinale Double Skula. Vaterpolisti su nakon velike borbe savladali Japan sa 16-15, a košarkaši su ubedljivo izgubili od Amerikanaca 110-84. Odbojkaši su poraženi od Francuske sa 3-2, a košarkašice su pobedile Porto Riko sa 58-55 u prvom kolu. Košarkaši Srbije su u Lilu ubedljivo poraženi od Sjedinjenih Država 110-84 u prvom kolu grupne faze olimpijskog turnira. Amerikanci su pokazali koliko su kvalitetna ekipa. Ranije u grupi C Južni Sudan je pobedio Porto Riko rezultatom 90-78. U drugom kolu Srbija u sredu igra protiv Porto Rika. Košarkašice Srbije pobedile su Porto Riko rezultatom 58-55 u prvom kolu grupne faze olimpijskih igara. Imala je Srbija i 20 poena prednosti i delovalo je da će bez većeg problema doći do prve pobede na turniru, ali se Porto Rikanke nisu predavale i umalo su došle do velikog iznenađenja. Odbojkaši Srbije poraženi su od domaćina i branioca titule Francuske sa 3-2 u setovima u prvom kolu grupe A u South Paris Areni. Utakmici je prisustvovao i srpski tenisar Novak Đoković sa porodicom. U drugom meču prvog kola grupe A sastaće se reprezentacije Slovenije i Kanade. Naredni rival Srbije je upravo Slovenija.
Teniser Dušan Lajović poražen je u prvom kolu na olimpijskim igrama od Nemca Maksimilijana Nartererra sa 2:1. Srpski teniser Novak Đoković igraće danas drugi po redu meč na terenu Filip Šatrije protiv Španca Rafaela Nadala u drugom kolu na olimpijskim igrama u Parizu, saopštili su organizatori takmičenja. Očekuje se da ovaj meč počne u 22 časa. Strelac Damir Mikec završio je kao sedmi u finalu olimpijskih igara u Parizu u disciplini 10 metara vazdušni pištolj. Takmičenje je okončao sa 136,9 krugova. Osvajač srebra u Tokiju prethodno je u subotu bio najbolji u kvalifikacijama, koje je završio sa 584 pogođena kruga. Finale u disciplini 100 metara delfin za plivačice je prošlo u znaku Amerikanki. Tori Husky uzela zlato, a Gretchen Walsh srebro. Kineskinja Yufei Zhang je bronzana. Okončano je i finale u 100 metara prsno, gde se zlata domogao Italijan Nicolo Martinjeni. Svetski i olimpijski rekorder Britanac Adam Pitti i Amerikanac Nick Fink su istovremeno stigli na cilj, pa su stoga podelili srebro. Britanski vozač Lewis Hamilton proglašen je za pobednika Velike nagrade Belgije. Pošto je 2 sata posle okončenja trke diskvalifikovan njegov zemljak George Russell. Russellu je oduzeta pobeda pošto je njegov bolid za 1,5 kg bio lakši nego što je dozvoljeno na merenju posle 14. trke sezone. Posle diskvalifikacije Russella Hamiltona je stigao do 105. pobede u karijeri. Na drugom mestu je na kraju završio Oscar Piastri u McLarenu, Charles Leclerc je bio treći, dok je aktuelni šampion Max Verstappen zauzeo 4. mesto. SBS ogledalo aktuelnih zbivanja u sportu. Želite da čujete još priča poput ove? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili odakle god slušate podcast.